Danas u ovom videu ćemo obrađivati pitanje preseka dve cilindrične površine. Interesantno je da ova manja cev pod uglom, znači radimo ovo što je na ovoj slici. Počinjemo sa crtanjem, znači idemo u SolidWorks, otvaramo novi part, biramo ovu ravan, crtat ćemo cevku od površinu surface Fi 160 puta 450. Ili, još bolje, znači pošto ovo pod uglom formirat ću 3D sketch, ova linija i ova linija uz ove dimenzije ovde. Znači idemo u sketch, 3D sketch, crtamo liniju, gledamo crtež, 450. Vrlo je bitno da pogledate ovaj koordinatni početak. Ovo je jedna osa, ovo je druga. Kada se nađemo ovde, znači crtamo u pravcu ove ose, a kada se nađemo ovde, crtamo u pravcu ove ose. Mi hoćemo u pravcu ove ose da crtamo. Možemo odmah da iskotiramo to. 450. U svakom slučaju proverimo u kojim smo jedinicama. Idemo na ovu ikonicu, Document Property, Units, u redu je. Također ću podesiti i Standard In, u redu. Nacrtali smo prvu liniju, sad ćemo početi tačku pod uglom na rastojanju 300 mm i pod nekim ovim. Dalje nastavljam u 3D sketchom. Vidimo šta ćemo. Idemo u vis 150. Pa 200 pa 180. Pa 180, ali znači lepimo se za ovu tačku i pritisnemo Shift Tab i on menja znači položaj koordinatnog sistema. Naravno nama treba ovaj. I to je 180. Primećemo da su nam ova linija plava, znači nije definisana, zato što moramo i početak tačke na 300 mm da iskotiramo. Tako, sada je sve u redu. Naravno, mi hoćemo da spojimo ovu tačku i ovu tačku. Držimo stisnut Shift i biramo ove tri linije i kažemo da su one za konstrukciju, odnosno pomoćne linije. Evo, tad smo tačno dobili znači tu tačku i tu tačku. Držim pritisnut Shift, biram ovu, znači sada ćemo da nacrtamo još jednu pomoćnu ravan ovde, normalno na ovu liniju, da bi kasnije ovu drugu surface nacrtali. Biramo reference plan, biramo ovu liniju i u second reference biramo ovu tačku, dobijemo ravan, u redu je. Ovde nam je već ravan ova. Biramo tu ravan, idemo u sketch, crtamo krug. Taj krug nam je 160 fi. U redu je.
Znači biramo Sketch, biramo Surface, biramo Extrude Surface i biramo Up to Vertex, ovaj sljedeći. Nacrtali smo prvi Surface. Idemo u drugu ravan, Sketch, krug, tu nam je Fi 180. I nije Fi 180, nego Fi 80. Također koristimo Surface, Extruder Surface i koristimo Up to Surface. I to je sve u redu. Sada trebamo da izvršimo odvajanje ovih površina. To radimo tako što koristimo Surface i Trim Surface. Biramo jednu, drugu i sve u redu. Dobili smo dve površine, jednu i drugu. Sada trebamo da izvršimo presek da bi razvili te površine. Idemo u ovu ravan. I namestimo se normalno na nju. U ovom slučaju to se nalazi ovdje dole. Crtamo pravougonik. Vezamo taj pravougonik, Shift, klik na ovu liniju, Shift i ova tačka, kažemo midpoint. Obiležimo ovo čisto radi reda da bi bio van ovog kruga i ovu liniju kažemo da je 1. Također to radim i sa gornjom, znači nameštam se na tu ravan. U ovom slučaju je linija sa gornje strane. Biramo ovu linijicu, idemo u Surface i kažemo Trim Surface. Površina je isečena. Biramo ovu drugu, ovaj drugi crtež, Trim Surface. Biramo ovo i ova linija je isečena. Znači dobili smo ovo. Sad želimo da razvijemo te površine.
koristimo Surface Flatten, biramo ovu površinu, biramo tačku gdje hoćemo da razvijemo, u redu je. Flatten Surface, biramo površinu, biramo tačku, i ta površina nam je razvijena. Ukoliko želimo da dobijemo crtež za ove razvijene površine, znači gledamo, evo, na primjer, dođemo ovde, desni taster i kažemo insert u novi deo, na primjer. On će, znači, upamtiti u novom delu. Svaka promjena ovde će se dešavati i na njima, na primjer. Idemo kod prve. Konkretno, menjamo prešnik cevi, na primjer, evo, kako menjamo 250. Automatski se sve menja, tako da je ovo divan način koji želimo preseke dve cevi da uradimo. Pozdrav!